Poštovanje, dragi naši pratioci, nadam se da ste svi dobro i zdravo. Na našem balkanskom putovanju, naime na putu od Makedonije ka Bosni, prošli smo kroz Kosovo i ostali par dana u Novom Pazaru. U ovom videu, između ostalog, vam donosimo jednu kratku pozitivnu priču o fudbalskom klubu Novi Pazar. Dakle, uživajte u ljepotama Sandžaka i hvala što nas pratite. Jedan kratki snimak sa naše današnje nove lokacije, a to je glavni grad Kosova, Priština. Ovo je centar Prištine, ja nisam nikada bio prije Prištini, ovo je dakle centar, malo to sve u starijem ruhu, ali su onako lijepo drži. Ima ovaj grad je okolo izgrađen mnogo novih zgrada, modernih. Putevi su bar od Skoplja, super autoput do Prištine. Vidjet ćemo kako je dalje. Veliki je grad, s moje lijeve strane je stadion nogometnog kluba Prištine. Kosovo ima mnoge svoje istaknute ličnosti, heroje, borce za nezavisnost ove ponosne male države. Međutim, na ovom trgu dominira predsjednik Ibrahim Rogova. Behind this, Sandžak je turska riječ koja znači zastava ili barjak. Za vrijeme Turske imperije Sandžak je bio posebna administrativna jedinica. Danas je to historijska geografska oblast koja se nalazi na jugozapadu Srbije i sjeveroistoku Crne Gore. Administrativno je podijeljen između dvije države, ali kulturno i historijski Sandžak čini jednu cjelinu. Sandžak kao multikulturni prostor je između ostalog poznat po snažnom islamskom nasljeđu, osmanskoj arhitekturi, kulturno-historijskim spomenicima, gastronomiji i nepreglednim prirodnim ljepotama. Poštovani gledalci, danas se javljamo iz jednog nama bližeg grada, bližeg po ljudima, kulturi, a i onako geografski. Naime, ovo je Novi Pazar. Novi Pazar u legendarnom Sandžaku. Ovo su znamenitosti grada ovdje. Grad je u suštini onako manji, koji rapidno raste. Pravi se veliki broj novih zgrada okolo. Međutim, grad nije originalno, nije tako koncipiran, napravljen da primi toliki broj automobila, ljudi i sve ostalo. Pa tako on je sada prolazi kroz jednu fazu, jednu ozbiljnu fazu, mijenjaju dakle cijelu infrastrukturu po gradu. Desetine ulica su pokidane, počupane, nova se kanalizacija radi, novi asfalt i trotoari i tako dalje. Šta se ovdje još može vidjeti na Novom Pazaru? Jedno što je primjetno jeste da ima mnogo ljudi.
Za razliku od nekih gradova, ovdje zaista ljudi ima na sve strane, djece, mašala. Ovo je trg, postavljam, ovo je trg, ovdje je puno svijeta, ovdje ima sebilje ovdje, ovdje se vidi tačno iz ovoga tamo cvjetnjaka. Gore su im ta korza šetališta, što naravno dominira ovdje hotel Vrbak. Puno ima ovih zgrada iz komunističkog režima, koje onako malo zapušteno izgledaju trenutno, ali ima mnogo novih lijepih zgrada koje se grade malo dalje od centra. Ovdje se ima pojesti dobre mantije, ćevapi i tako. Nemate nekih velikih shopping centara u tom smislu, ali ima puno ovih malih butika, trgovina na sve strane. Tako oni ovdje rade, tako oni ovdje trguju. Šta je još bitno glasiti iz Novog Pazara ovih dana, ovih mjeseci, jeste jedna pozitivna priča, a to je nogometni klub novopazarski koji se zove nogometni klub, fudbalski klub Novi Pazar. On se takmiči u Super ligi Srbije, dakle u toj njihovoj nekoj prvoj ligi, Međutim, također je dospio i do evropskih takmičenja. Nažalost, evo, tu malo i gubi. Igrali su već 3 utakmice, od koje su 2 izgubili. Fudbalski klub Novi Pazar je u svom skoro 100-godišnjem postojanju imao svoje i padove i uspone, a u zadnjih 5 godina bilježi vrlo uspješne rezultate. Od 3. osvojenog mjesta u Superligi Srbije pa sve do evropskih takmičenja. Naravno, ovi uspjesi ne bi bili mogući bez podrške svojih vjernih navijača Torcida Novi Pazar. If you check for some food out, they'll go to the food and not. Pešterski plato se prostire na nadmorskoj visini od 1100 do 1250 metara, pa je tako vrlo pogodan za uzgoj stoke, a posebno ovaca. U ovom kraju, na ovim pašnjacima, se proizvodi nekoliko vrsta mliječnih proizvoda, od kojih je najpoznatiji sjenički ili pešterski sir. Pešterska visoravan je također čuvena i po vrlo niskim temperaturama tokom zime, pa se zbog te činjenice Pešter naziva i Evropski Sibir. Evo jedan kratki snimak sa Pešterske visoravni. Jednim dijelom na Pešteru, Pešter je pak visočije i dalje odavde prema Crnoj Gori. Mi smo na jednom putu lokalnom koji se spušta prema Sjenici. Pešterska visoravan, jedna lijepa sela, visoka, čist zrak. Još uvijek ovdje postoje one takozvane košare, to da malo prije sam usliku, i ovdje nekakve ove štale, šta je već pokrivene sijenom ili slamom i tako. I ovdje imate, vidite sad imena sijena.